U toku je rekonstrukcija regionalnog putnog pravca kroz Dimitrovgrad i nekoliko obližnjih ulica. Ove radove opština realizuje u saradnji sa javnim preduzećem Putevi Srbije. Mi imamo dogovor da završimo kompletan taj putni pravac kroz sam grad. Dakle, to je nekih 3 km, ulica Balkanska, Nišava, Kirilo i Metodije i ulica Detko Petrov i Ivo Andrić. Dakle, sve su to ulice koje će biti rekonstruisane. Mi kao lokalna samouprava finansiramo zamenu vodovodne mreže, tampon, a Putevi Srbije rade asfalt. To je dogovor sa njima i to se sad realizuje trenutno na jednoj od ovih ulica. Dakle, završit ćemo ove ulice. Već su raspisani, u stvari projekti su već završeni za preostale sokake i oni će biti završeni naredne godine. Ovi radovi trebalo bi da budu završeni do kraja godine. Za narednu je planirano i uređenje glavne ulice kroz naselje Željuša, čime će ono biti spojeno sa putnim pravcem Željuša-Poganovo, koji je nedavno rekonstruisan uz podršku Puteva Srbije u dužini od 11 km. Predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov kaže da je dogovoreno da se u narednom periodu nastave i radovi na uređenju puta od manastira u Poganovu do Zvonačke banje, ali i drugih važnih putnih pravaca. To je predsjednik Vučić pri poseti Dimitrovgradu zajedno sa predsjednikom Radevim obećao, jer je jako bitno za razvoj ovog kraja da se praktično uredi infrastruktura da bi doveli ozbiljnijeg investitora za hotel u Zvonačkoj banji, koji je u suštini srce turizma u tom kraju. Očekuje se i rekonstrukcija regionalnog putnog pravca oko sela Radejna u dužini od oko 3 km i puta od Prtopopinaca prema Visoku, gde pojedine deonice zahtevaju ozbiljniju rekonstrukciju, ističe Dimitrov.